Портпаролка Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova ocenila je danas da američki mediji odbijaju da podrže bilo koga od kandidata na predsjedničkim izborima u SAD-u jer su se, kako je navela, zbog antiruskih priča doveli u ćorsokak. Američke novine, tajkuni medijskog biznisa, jedan za drugim odbijaju da podrže bilo kog kandidata na američkim izborima. Ovog puta ne mogu nikoga da podrže jer i jedni i drugi imaju ruski pečat. Zato se informativni tok u Sjedinjenim američkim državama slomio. Doveli su se u ćorsokak, napisala je ona na Telegram kanalu. Zaharova je napomenula da je do takve bezizlazne situacije dovela činjenica da je republikanskog kandidata Donalda Trumpa sama američka medijska industrija odavno imenovala za ruskog. I ruski predsjednik Vladimir Putin je obećao da će podržati kandidaturu aktualne potpredsjednice Kamale Harris, dodala je ona. Zaharova je naglasila da ju je uvek zanimalo na osnovu čega su američki mediji lojalni bilo kom kandidatu i zapitala zašto se to u SAD-u ne smatra angažovanim novinarstvom i direktnim uticajem na birače. Ranije je Washington Post objavio da neće podržati nijednog od predsjedničkih kandidata na izborima u SAD-u. Nakon toga, drugi veliki američki list objavio je svoj neutralni stav u pogledu kandidata.